Sredstva iz pokrajine prekrajaju planove u Rumiji. Stabilno vodosnabdevanje u Inđiji. Uređena mesna groblja u Šimanovcima i Brestaču. Projekat Centra za socijalni rad opštine Irig među najboljima u Vojvodini. Danas je Blaga Marija Svetica posebno poštovana među ženama. Rukometašice Slovena iz Rume počele pripreme. Vreli dani i tropske noći, za vikend 41 stepen. Nastavljeni su radovi na intenzivnom održavanju puteva na teritoriji opštine Inđija, pa je tako i izvršena sanacija od Bugarove krivine do Jarkovaca, ukupne dužine 2 km. Krpljenje ulegnuća i udarnih rupa izvršilo je preduzeće Srem Put pod nadzorom javnog preduzeća Inđija Put. Radovi na održavanju puteva se finansiraju iz opštinskog budžeta i deo su projekta godišnjeg održavanja saobraćajnica na teritoriji opštine Inđija. U Rumi je održana sednica opštinskog veća. Članovi lokalne vlade su imali dosta posla s obzirom na to da su se važne tačke našle na dnevnom redu. Članovi veća u Rumi dali su saglasnost na izmenu plana javnih nabavki opštinske uprave za 2017. godinu. Razlog za izmenu je priliv sredstava sa viših nivoa vlasti, konkretno od pokrajine, i to 46 miliona dinara za rekonstrukciju ulica u Buđanovcima i 800.000 dinara za sufinansiranje izrade plana generalne regulacije u istom selu. Većnici su dali saglasnost i na odluku nadzornog odbora o raspodeli dobiti javnog urbanističkog preduzeća Plan Ruma za 2016. godinu. JUP Plan je u protekloj godini ostvario dobit u iznosu od 268.000 dinara. Raspodela dobiti će se izvršiti u odnosu 70% osnivaču, to jest opštini Ruma, i 30% javnom preduzeću. Najveću dobit od svih javnih preduzeća u 2016. godini ostvarilo je javno preduzeće Gas Ruma i ona iznosi 7.374.000 dinara. Dobit je i ovoga puta raspoređena po principu 70-30%, pa će tako opštini Ruma biti uplaćeno 5.162.000 dinara, a iznos od 2.212.000 dinara će biti iskorišćen za povećanje osnovnog kapitala preduzeća. Gas Ruma i ove godine beleži rast broja potrošača, te direktor Rada Maravić očekuje veće prihode u narednim godinama. Veće je odobrilo i novčanu pomoć od 50.000 dinara mesnoj zajednici Dobrinci za organizaciju tradicionalne Bostanijade, koja se u ovom mestu održava 6. avgusta. Javno-komunalno preduzeće Sava, koje upravlja mesnim grobljima u opštini Pećinci, nedavno je u Šimanovcima i Brestaču pripremilo i određen broj u potpunosti opremljenih grobnih mesta na kojima je izliven opseg i staza, što je u ovim naseljima izazvalo određene polemike među građanima zbog cene. Kako je objasnio direktor preduzeća Željko Milićević, ovo preduzeće građanima Pećinačke opštine ne naplaćuje grobna mesta kao ni troškove sahranjivanja. A tropske vrućine sa sobom donose i povećanu potrošnju vode. Uprkos primetnom nenamenskom korišćenju, vodosnabdevanje je stabilno na celoj teritoriji opštine Inđija. Opština Inđija nema problema sa rezervama vode i vodosnabdevanjem na svojoj teritoriji, uprkos ekstremno visokim temperaturama koje pogađaju našu zemlju. Na redovnom sastanku Sistema 48, direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Dragoljub Trifunović je izvestio da su rezerve vode skoro na maksimumu, da nije ugroženo vodosnabdevanje i da građani Inđije nemaju razloga za brigu. Međutim, primetna je povećana neracionalna potrošnja pijaće vode u vidu zalivanja travnjaka, bašti i sl., što je u datim okolnostima nepotrebno rasipanje. Stoga se apeluje na sve privredne subjekte i građane da se suzdrže od takvih aktivnosti, kako ne bi dolazilo do slabljenja pritiska u određenim delovima opštine. Kako najavljuju iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda, visoke temperature očekujemo i u narednim danima, i zbog toga je veoma važno da vodu koristimo racionalno
kako bi je svi sugrađani imali u dovoljnim količinama. Opštinsko rukovodstvo je maksimalno angažovano na obezbeđivanju stabilnog vodosnabdevanja, a tome u prilog govore i dobijena sredstva iz pokrajine i potpisivanje nekoliko ugovora u poslednjih nekoliko nedelja, kojima će se finansirati izgradnja novih bunara. Pokrajinski sekretarijat za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova doneo je rešenje o dodeli sredstava po javnom konkursu navedene za finansiranje, odnosno sufinansiranje mera, aktivnosti i programa u oblasti socijalne zaštite u ovoj godini. Među organizacijama koje su dobile sredstva je i Iriški centar za socijalni rad. Kao učesnik konkursa Pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova, Centar za socijalni rad opštine Irig našao se u vrhu liste učesnika kojima su odobrena sredstva za projekat pod nazivom Svest za virtuelni svet. Projektna aktivnost se odnosi na edukaciju dece školskog uzrasta, starosne granice od 8 do 14 godina života radi usvajanja i primenjivanja pravila ponašanja u korišćenju interneta. Cilj projekta je prevencija nasilja nad decom putem interneta i bezbedno korišćenje elektronske komunikacije. Najosjetljivija grupa osnažila bi se i osposobila podizanjem svesti na stepen kojim neće sebe dovoditi u opasnost od zloupotrebe, inkriminisanosti i nasilja. Planirano je 8 radionica koje bi se održavale 2 puta mesečno u periodu od 4 meseca, a koje bi obrađivale tematiku elektronske pismenosti. Izložba domaće poljoprivredne mehanizacije u Sremskoj Mitrovici održat će se u nedelju i ponedeljak na prostoru preko puta gradskog hipodroma. Izložbu organizuje Kazneno-popravni zavod u saradnji sa Agencijom za ruralni razvoj grada, a na izložbi će biti prikazana poljoprivredna mehanizacija iz pogona KPZ kao i drugih proizvođača iz Srbije. Crveni krst Inđija tokom raspusta organizuje 3 letnje škole podmlatka. Prvo upravo traje, a organizovana je za decu osnovnoškolskog uzrasta. Odmah po njenom završetku počeće i druga letnja škola u Vršačkom Bregu, koja će biti realizovana od 6. do 11. avgusta za 21 dete i svi će biti smešteni u odmaralištu Crvenog krsta u Vršcu. Letnje škole podmlatka Crvenog krsta Inđija završavaju se boravkom mališana na moru u Baošićima. Treća letnja škola podmlatka će se odvijati u Baošićima u odmaralištu Crvenog krsta Srbije i u ovu školu će ići 25 dece koji su korisnici novčane socijalne pomoći Centra za socijalni rad Inđija. Ovo radimo u saradnji sa njima, dakle Centar za socijalni rad je opredelio korisnike, a Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja je obezbedilo sredstva preko Crvenog krsta Srbije i Crveni krst Srbije zapravo omogućio Crvenom krstu Inđija da 25 dece iz Inđije pošalje na ovu letnju školu podmlatka i na ovo zapravo letovanje koje traje 10 dana, a počinje od 10. avgusta. Srpska pravoslavna crkva slavi danas pomen na Mariju Magdalenu, u narodu poznatu kao Blažena Marija, veoma poštovanu u Srba, a posebno među ženama. Blaga ili Blažena Marija spada u nepokretne praznike i iako nema crveno slovo u crkvenom kalendaru, danas se kao ni na Ognjenu Mariju i Svetu Petku ništa ne radi u kući niti u polju. Marija Magdalena u Žitijama svetih pominje se kao mironosica ravnoapostolska. Rodom je iz gorskih predela Sirije oko grada Magdale, zbog čega je i dobila ime Magdalena. Prema evanđeljima, posle vaskrsenja, Gospod joj se 2 puta javio, dok se u predanju tvrdi da je posetila Rim, gde je caru Tiberiju darovala crveno bojeno jaje i pozdravila ga rečima «Hristos voskrese». Veruje se da je običaj farbanja vaskršnjih jaja vezan upravo za ovaj događaj. Život je završila mirno u Efesu, a njene svete mošti kasnije su prenete u Carigrad. Blaga Marija je po narodnom verovanju sestra svetog Ilije Gromovnika.
Evo i sportskih vesti u Sremu. Danas ženski rukometni klub Sloven otpočeo je pripreme za predstojeću sezonu. Prvi deo devojke će odraditi u Rumi, a zatim odlaze na Goč gde su u planu i prve kontrolne utakmice. Igrački kadar je nepromenjen od prošle godine. Sloven je imao zanimljivu ponudu tokom letnje pauze da popune upražnjeno mesto u Superligi, ali je uprava odbila ovu mogućnost te je izrazila želju da kao najbolji tim prve lige zasluže nastup u eliti. Tradicionalni turnir u malom fudbalu Laćarak 2017 u organizaciji mesne zajednice i Sportskog saveza Sremske Mitrovice i ove godine okupio je veliki broj ekipa. Masovnost gledalaca na tribinama koji su svakodnevno pratili utakmice samo je još jedan pokazatelj da će ovaj turnir još dugo godina u letnjem periodu okupljati najbolje ekipe u regionu. Na finalnoj utakmici koju je pratilo oko 700 ljubitelja fudbala sastale su se domaće ekipe Kafe Bar Partizan i Dolce Vita, a posle velike borbe na terenu pobedila je ekipa Kafe Bar Partizan 5-1. Pred nama vreo vikend, temperature preko 40 stepeni. Osveženje sa kišom i padom temperature za oko 7 stepeni stiže tek u ponedeljak. Toplotni talas dostići će svoj vrhunac ovog vikenda. U subotu sunčano i veoma toplo uz slab vetar. Jutarnja temperatura 25, najviša dnevna 40 stepeni. U nekim mestima na jugu zemlje prognozira se i toplije za stepen 2. Tropske će biti i noći. I drugi dan vikenda sunčan i vreo preko 40 stepeni. U nedelju na severu prolazna oblačnost. Od ponedeljka kratkotrajno osveženje. U prvoj polovini iduće sedmice uz lokalni razvoj oblačnosti ređa pojava pljuskova sa grmljavinom. Minimalne temperature 24, maksimalne dnevne 32 stepena. U sredu uveče prolazno na oblačenje sa padom temperature, lokalnom pojavom kiše i pljuskova sa grmljavinom, zahvatit će severne i zapadne, a u četvrtak i ostale krajeve. Zatim suvo i nešto svežije vreme. Izuzetno nepovoljne biometeorološke prilike mogu prouzrokovati pojačane tegobe kod svih grupa hronično obolelih, pa im se savetuje ograničenje fizičkih napora i striktno pridržavanje saveta lekara. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu nervoze, umora i glavobolje. Preporučuje se izbjegavanje boravka na otvorenom u najtoplijem delu dana od 10 do 18 sati i unos dovoljne količine tečnosti. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. Sredstva iz pokrajine prekrajaju planove u Rumi. Stabilno vodosnabdevanje u Inđiji. Uređena mesna groblja u Šimanovcima i Brestaču. Projekat Centra za socijalni rad opštine Irig među najboljima u Vojvodini. Danas je Blaga Marija svetica posebno poštovana među ženama. Rukometašice Slovena iz Rume počele pripreme. Vreli dani i tropske noći, za vikend 41 stepen. Srem danas za petak 4. avgust 2017. godine na programu Radio Televizije Mega iz Inđije. Hvala vam na pažnji.